U svojoj burnoj i bogatoj istoriji Crna Gora je uvijek imala vojsku kojom se mogla ponositi, kazao je komandant mornarice Vojske Crne Gore, kapetan bojnog broda Vesko Tomanović. Nabrod, što je komandant jedinice mornarice Vojske Crne Gore postrojene u čast dana vojske. Reportira komandant broda kapetan korvete Goran Pajović. Sve nas zajedno veže obaveza da junačka stradanja naše vojske kroz istoriju, koja su utemeljena na najsvjetlijim primjerima čojstva i junaštva, nikada ne zaboravimo i budemo uvijek spremni i dostojni naših predaka i časnog poziva koji obavljamo, da branimo ono o čemu se ne pregovara, a to je naša Crna Gora. Protekli period obilježili su značajni uspjesi mornarice uprkos brojnim problemima sa kojima je suočena. Kao neko ko rukovodi i komanduje ovim vidom vojske Crne Gore, ne mogu biti nezadovoljan sa postignutim uspjesima i rezultatima. Znam da težim da uvijek možemo više i bolje. U vremenu kada nemamo nacionalnih kapaciteta za održavanje plovnih objekata, znam da nekada od najbližih saradnika tražim nešto što je teško dostići, a kamoli održati. Ali da rade mnoge stvari koje nisu u opisu njihovih radnih mjesta i mnoge stvari koje su nekad radile ustanove. Ali također znam da je sve to u interesu, domaćinskom odnosu i dobrobiti mornarice Vojske Crne Gore. Iako suočeni sa velikim problemima odliva stručnog kadra zbog penzionisanja, tehničkim ispravnostima osnovnih sredstava za rad i mnogobrojnim dodatnim zadacima sa kojima se suočavamo, postigli smo značajne rezultate. Crna Gora i mornarica Vojske Crne Gore bili su ove godine domaćine najvažnije međunarodne vježbe Adrian Livex 19 i Adrian Pool 19 sa ratnom mornaricom Slovenije. Sprovedeno je veliko međunarodno krstarenje školskog broda Jadran, a u upotrebu je uveden rekonstruisani patrolni brod Durmitor. Mornarica Vojske Crne Gore bila je domaćin posjetama više savezničkih brodova, a izvršen je veliki broj artiljerijskih gađanja, znatno više nego posljednjih 5 godina. Napravljen je veliki iskorak u rješavanju viška neperspektivnog naoružanja, a pripadnici mornarice Vojske Crne Gore učestvovali su i u misiji Evropske unije NAVFOR Atalanta i međunarodnoj NATO vođenoj vježbi u Sloveniji. Učešćem naših pripadnika u misijama u Afganistanu i mnogim drugim aktivnostima pokazali smo da smo sposobni izvršiti najsloženije zadatke koji se pred nas postave, naglasio je komandant mornarice Vojske Crne Gore, kapetan bojnog broda Vesko Tomanović. Naši oficiri i podoficiri na dužnosti u međunarodnim NATO štabovima odgovorno obavljaju svoje dužnosti i da sada su ocijenjeni samo najvišim ocjenama. Također moram napomenuti da velike napore ulažemo u tijesnoj saradnji svih državnih institucija, što pokazuje i nacionalna interresorna vježba Jadran 19 koja je upravo u toku. Slobodno mogu reći da se iz dana u dan vide rezultati saradnje svih državnih institucija i da smo sve više upućeni jedni da druge, da odgovaram uspješno svim izazovima, bilo da se radi o borbi protiv zagađenja, traganju ili spašavanja na moru ili bilo kojoj vrsti vanredne situacije, jer svi radimo u istom cilju, a to je odbrana i zaštita interesa Crne Gore. Pored gore navedenih zadataka, mornarica Vojske Crne Gore, cijeneći slobodarske tradicije, učestvovala je na velikom broju manifestacija kako na državnom, tako i na opštinskom nivou. Mornarica je dala veliki doprinos u promociji vojnog poziva kroz saradnju sa lokalnom samoupravom i školama i fakultetima u Crnoj Gori. Komandant mornarice Vojske Crne Gore, Vesko Tomanović, povodom 7. oktobra Dana vojske, uručio je nagrade najboljim pripadnicima službe i zahvalnice institucijama i preduzećima sa kojima je mornarica u prethodnom periodu veoma uspješno sarađivala.